Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku naslovi koji su obilježili dan. Većinom glasova Andrija Mandić ostaje na čelu Skupštine Crne Gore. Za smjenu Mandića glasalo 27 poslanika, a protiv 44. Ministarstvo kulture i medija danas bi trebalo da dobije mišljenje Savjeta Evrope o tekstu novih medijskih zakona. Ministarka Vujović poručila da se predloženim novinama u zakonu poboljšavaju regulative, položaj medija, ali i novinara. Prema podacima istraživanja, 67,5% Nikšićana gleda televiziju Nikšića, a vjeruje joj 74,1% naših sugrađana. Portal rtnk.me bilježi kontinuiran rast broja jedinstvenih posjetilaca. Sjutra promjenjivo do potpuno oblačno, povremeno kiša ili pljusak sa grmljavinom, naročito u prvom dijelu dana. Ujutru na sjeveru planinama snijeg ili susnižica. Većina poslanika u Skupštini Crne Gore glasala je protiv prijedloga poslaničkih klubova DPS-a, SD-a, DUE i HGI-a da se Andrija Mandić razriješi dužnosti predsjednika Skupštine Crne Gore. Glasala su 72 poslanika, a jedan listić bio je nevažeći. Za smjenu Mandića glasalo je 27 poslanika, a protiv je bilo 44. Poslanik PES-a Vasilije Čarapić povukao je prijedlog da se tačka o smjeni Mandića skine sa dnevnog reda. Poslanik DPS-a Andrija Nikolić je kazao da je Mandić u nelegalnom posjedu crnogorskog državljanstva. Za svoje nacionalističke i antievropske ciljeve je za sada dobio bezrezervnu podršku od koalicijnih partnera, poručio Nikolić. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić je na sjednici poručio da je takav kakav je i ne bi se mijenjao ni sa kim. Dodao je da rezultate vladajuće koalicije vrednuju u Briselu. Zašto još uvijek ne reaguje Ministarstvo unutrašnjih poslova i zašto ne postupa skladno zakonu? Jer tamo jasno piše, ukoliko postoje javna saznanja, da se krši zakon o crnogorskom državljanstvu, po sili zakona će biti pokrenut postupak za oduzimanje crnogorskog državljanstva onome koga krši. To je prvi i rekao bih ključni razlog zbog čega Andrija Mandić ne da treba da bude predsjednik Skupštine, nego zbog čega nije mogao biti poslanik u Skupštini Crne Gore. I nemojte nam onda kasnije govoriti o tome kako mi provociramo političke podjele, kako mi postupamo antievropski. Nepoštovanje zakona je antievropsko ponašanje. Vi ne poštujete zakon. Andrija Mandić svjesno uvodi zastavu druge države u svoj kabinet, provocirajući na taj način građansku Crnu Goru, pretvarajući Skupštinu Crne Gore u pokrajinski parlament Republike Srbije i u predstavnički dom samo jedne nacije. Nisam sam zaslužen, ali sam prvi među jednakim u ovom parlamentu i u ovom sazivu koji smo uradili zajednički veliki posao. Nisu to mogli da urade mnogi prije nas, ali smo našli zajednički jezik da odblokiramo pravosuđe, da izaberemo vrhovnog državnog tužioca, poštovani građani, da popunimo sudski savjet, da popunimo tužilački savjet i to nam se vrednuje u Briselu, to nam se vrednuje na zapadu. Takav sam, kakav sam, ne bih se mijenjao s nikim od vas, kao što se ni vi ne bi mijenjali sa mnom, ali bih želio, zbog građana Crne Gore, a promovisao sam ideju pomirenja u Crnoj Gori, da nekako oštre rečenice i oštre formulacije pokušavamo da izbjegavamo u budućnosti. Danas sam ja bio predmet napada, slično je bilo i na Cetinju. Vlada bi sutra trebalo da izabere vršioca dužnosti direktora uprave policije. Nedavno je Zoran Brđanin sa te pozicije smijenjen treći put. Poslanik socijaldemokrata Nikola Zirović kazao je da će izbor vršioca dužnosti direktora uprave policije uticati dodatno na loše i nekoordinisane odnose u vladajućoj većini. On je također naveo da očekuje da VD direktora uprave policije ni sutra neće biti izabran. Potpuno je suludo da se za izbor VD-a direktora uprave policije raspisuje konkurs, nikad se to nije radilo, niti postoji neko realno utemeljenje da se to radi na taj način, ali čini mi se da je to najbolja slika kako funkcioniš u stvari u parlamentarnoj većini i da mi imamo situaciju da i dan danas, iako smo silom na sramotu zakazivali onaj odbor za bezbjednost da bismo izglasali, odnosno da bismo dali negativno mišljenje na izvještaje gospodina Brđanina, mi i dan danas imamo gospodina Brđanina u fotelji. Ne nazire se ni dan danas da će se ta situacija razriješiti,
ne djelujem, iako imamo 7 kandidata, koliko sam uspio da saznam iz medija, i ne, niko nas nije konsultovao oko toga, dakle iz medija smo dobijali sve informacije koje imamo. Ne djeluje mi da postoji dogovor između dvije partije koje se dominantno sukobljavaju oko ovog mjesta, to su Pokret Evropa Sad i Demokrate, tako da moje očekivanje je da mi ni sutra ne dobijemo VD-a direktora uprave policije. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar posjetit će ove sedmice Crnu Goru, saopštio je State Department. On će se u Crnoj Gori sastati sa predstavnicima vlasti i civilnog društva te sa poslovnim liderima. Prema navodima State Departmenta, posjeta Escobara će potvrditi privrženost zemljama Zapadnog Balkana na putu euroatlantskih integracija i dublje regionalne saradnje. Crna Gora je zahvalna Grčkoj na političkoj i ekspertskoj podršci koju nam pruža u reformskim procesima na putu ka članstvu Evropskoj uniji, ali i evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana, poručuje ministar vanjskih poslova Filip Ivanović tokom zvanične posjete Grčkoj, gdje boravi na poziv tamošnjeg kolege. Ivanović je rekao da kao zemlja koja je najdalje odmakla u procesu pregovora veoma cijeni privrženost principu napredovanja u pregovorima prema individualnim zaslugama. Kao prijateljske zemlje i saveznice, Crna Gora i Grčka su posvećene kontinuiranom jačanju bilateralnih odnosa utemeljenih na bliskim vezama i dodatno osnaženih podrškom Grčke našoj evropskoj budućnosti, ocijenjeno je tokom razgovora šefova diplomatija dvije zemlje. Ministarstvo kulture i medija danas bi trebalo da dobije mišljenje Savjeta Evrope o tekstu novih medijskih zakona, istakla je resorna ministarka Tamara Vujović. Ona je u našoj emisiji Vox Populi poručila da je prioritet u svjetlu pozitivnih signala iz Brisela da se medijski zakoni usvoje i prije planiranog roka. Napominje da slijede brojne novine u cilju poboljšanja regulative, položaja medija, ali i novinara. Apsolutno smo primijenili sve evropske standarde, odnosno pojačali smo to u dijelu da i tužilaštvo i predstavnici policije da brže reaguju i da brže ispituju u slučaju napada na novinare. Znači ima dosta članova zakona koji se upravo odnose na to i koji će poboljšati u tom smislu bezbjednost i položaj novinara. U ovom dijelu smo zakonu naprijedili da smo analogno radioteleviziji Crne Gore koja se finansira određenim procentom iz državnog budžeta, iz tekućeg državnog budžeta, tako smo predvidjeli određene skale za lokalne javne emitere. Dakle, da njihovo finansiranje na godišnjem nivou naravno bude iz budžeta lokalnih samouprava, ali da se tačno zna koji procenat od budžeta će izdvajati lokalne samouprave za radijsku stanicu, koju ako neko ima, kao na primjer Nikšić ili Herceg Novi, televizijsku plus radijsku stanicu, odnosno jedan određeni dodatak za portal. I da to bude potpuno jedno predvidljivo finansiranje lokalnih javnih emitera na godišnjem nivou kad se planira budžet bilo koje druge javne ustanove. Savjet radiotelevizije Nikšić na sjednici održanoj u četvrtak usvojio izvještaj o radu radiotelevizije Nikšić i portala radiotelevizije Nikšić za prošlu godinu kao i planove za ovu. Televizija Nikšić je u 2023. godini pokrenula 11 novih sadržaja, pa je uz postojeće u programsku šemu uvršteno 37 emisija sa redovnim terminom emitovanja, čime je procenat sopstvene produkcije povećan sa 19,01% u 2021. na 61,41% u decembru 2023. Sve to je doprinijelo povećanje gledanosti, a prema istraživanjima de facto agencije, televizija Nikšić je najgledanija televizija u Nikšićkoj opštini. Prikupljeni podaci pokazuju da u opštini Nikšić 67,5% Nikšićana gleda televiziju Nikšić, a vjeruje joj 74,1% naših sugrađana. U posljednje dvije godine portal rtnk.me bilježi kontinuiran rast broja jedinstvenih posjetilaca, što ukazuje na sve veću popularnost ovog portala među korisnicima. Posebno je primjetan rast u prošloj godini sa porastom od oko 153% u broju posjetilaca u odnosu na prethodnu godinu. List Elektroprivreda slavi značajan jubilej 45 godina postojanja. Hroničar je privrednog, kulturnog, sportskog života države i Nikšića. Zauzeo je važnu poziciju na toj ljestvici, a naročito u životu onih koji su prvo lice tog sistema, radnika Elektroprivrede Crne Gore, njihovih podvika, pregalaštava, rada, ulaganja, trajanja. U februaru 2024. po 431. put List Elektroprivreda u Korice je stavio značajne događaje, datume, priče iz kompanije i van nje.
I tako punih 45 godina ispunjava misiju zapisanu u prvim redovima prvog izdanja 1. januara te daleke 1979. godine. List Elektroprivreda, poštovani čitaoci, pojavljuje se kao glasilo koje treba da doprinese sve stranijoj, bogatijoj i kvalitetnijoj informaciji s ciljem uspješnijeg razvoja. Kako tad, tako i danas. I pored toga što su se preko Elektroprivrede prelamala skoro pa sva društveno-politička dešavanja, prelamale su se u štampi i stranice na kojima je ispisivana hronika, stvarana tradicija. Taj list koji tradicionalno izlazi u oko 1200 primjeraka, 10 puta godišnje plus 2 specijala je nešto što predstavlja zaista ponos kako sektora za korporativne komunikacije, tako rekao bih i cijele firme, jer služi kao temelj kako interne komunikacije, tako na kraju krajeva i naše poruke koju šaljemo eksterno. A u osnovi slanja poruka zadržat će tradicionalni način, ali uvezan sa savremenim tokovima, a u cilju unapređenja komunikacije, informisanja. Radimo na kreiranju novog web portala kao i novog intranet portala koji će svakako biti uvezani sa listom, jer svako naše izdanje ovog lista u elektronskoj formi dostupno i može se vidjeti i na tom portalu. List Elektroprivreda tako neumorno prati tragove, mrežu elektrosistema i njegovih zaposlenih širom Crne Gore. Snažno je vezivno tkivo svih tačaka odakle sve počinje i gdje se završava kompleksni elektroenergetski sistem, od zaposlenog do potrošača. Prateći naravno trendove u digitalizaciji, naše glasilo poprima obrise PR glasila vrlo često, odnosno sigurna sam da u tome itekako uspijevamo s obzirom da brojni eksterna javnost nas itekako prati i brojni mediji na svojim platformama dijele nerijetko sadržaje koji se nađu u našem listu. A na kraju i početku sektora za korporativne komunikacije, redakcija lista, spoj mladosti i iskustva, a rezultat višedecenijsko uspješno prisustvo na medijskoj sceni Crne Gore. List smo mi napravili u nekoj koncepciji da on ide na 44 strane i plus korice. Dakle, to je ta neka koncepcija gdje se mi u sadržaju tog lista moramo, znači, zastupiti i sve poslove kompanije, znači bitnije stvari koje se dešavaju u kompaniji, a mi se trudimo da što više kroz naše tekstove provučemo i priče o pojedinačnim našim radnicima i zaposlenima, koje zaposleni jako mnogo cijene i vole da vide, znači, svog kolegu iz Pljevalja, iz Perućice, iz Herceg Novog i tako dalje. Elektroprivreda je 1979. godine stala u red hroničara privrednog, kulturnog, sportskog života države Nikšića. Zauzela je važnu poziciju na toj ljestvici, a naročito u životu onih koji su prvo lice tog sistema, radnika Elektroprivrede Crne Gore, njihovih podviga, pregalaštva, rada, ulaganja, trajanja. A trajaće i zajedno slaviti jubileje, biti hroničari vremena uokvireni u ono što je list Elektroprivreda bio svih 45 godina. Opština Nikšić pozvala je preduzetnice i privredna društva u kojima su žene nosioci biznisa sa prebivalištem, odnosno sjedištem na teritoriji opštine Nikšić, da dostave svoje prijave na konkurs za raspodjelu sredstava iz budžeta opštine namijenjenih ženama koje žele da pokrenu ili razviju sopstveni biznis. Fond za podršku ženskom preduzetništvu u 2024. godini iznosi 40.000 eura. Konkurs za raspodjelu sredstava otvoren je 45 dana, zaključno sa 22. aprilu. Navode da pravo na dodjelu sredstava mogu ostvariti nezaposlene žene i žene koje posluju najduže 2 godine prije objavljivanja javnog konkursa. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović boravit će sutra u zvaničnoj posjeti Rumuniji na poziv predsjednika te zemlje Klausa Werrera Johannisa. Kako je saopšteno iz njegovog kabineta, Milatović će biti dočekan uz najviše državne počasti ispred palate Katrućeni, nakon čega će uslijediti sastanak predsjednika Milatovića i Johannisa, a zatim i bilateralni sastanak delegacija dvije države. U okviru posjete Rumuniji Milatović će se sastati sa premijerom Rumunije Marcelom Ciolacuom, predsjednikom Senata Rumunije Nikolajem Ciukom i predsjednikom predstavničkog doma Alfredom Simonisom.
Iz Ministarstva energetike i rudarstva je saopšteno da će od ponoći pojeftiniti eurodizel i lož ulje. Cijena eurodizela od sutra biće manja za 4 centa, a lož ulja za 2 centa, dok će cijene benzina ostati nepromijenjene. Cijena lož ulja, saopštili su iz Ministarstva energetike i rudarstva, iznosiće 1,43, a eurodizela 1,48 eura. Odluka o privremenim mjerama za ograničavanje cijena proizvoda od posebnog značaja za život i zdravlje ljudi i listi proizvoda naći će se na dnevnom redu sjednice vlade 21. marta, saopštio je ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj. Dijalog koji je započet na odboru za trgovinu privredne komore će biti nastavljen u narednim danima. Njihova radna grupa planira da predloži neka rješenja, naveo je Đeljušaj na svom Facebook nalogu. On je rekao da će odluka biti u zaštiti standarda građana i odmah nakon usvajanja na vladi 21. marta ona će biti primijenjena. Danas je Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija podnijelo dvije krivične prijeve Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici protiv stranih državljana zbog osnovane sumnje da su lica NG i AB dostavila lažne i neistinite obrazovne isprave za koje su u postupku priznavanja inostrane obrazovne isprave o stečenom srednjem i visokom obrazovanju nadležna srednja škola i fakultet utvrdili da nijesu vjerodostojne javne isprave. Kako je saopšteno iz ovog ministarstva, na osnovu ovih podataka osnovana se sumnja da su lica NG i AB izvršila krivično djelo falsifikovanje isprave iz člana 412 Krivičnog zakonika. Danas počinje za muslimane prvi dan posta svetog mjeseca Ramazana. Ovaj mjesec ima veliki značaj u istoriji islama jer je objava Kurana počela u Ramazanu. Uz obavezan post, vrijeme Ramazana koji traje mjesec dana treba iskoristiti za izučavanje Kurana, molitvu, solidarnost i zajedništvo, poručuje imam Džemal Dacić, šef kabineta Reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori. Što se tiče samog posta kao ibadeta, kao obreda, on je Božji i Bog dragi izravno za njega nagrađuje, dariva i otvara prilike svakom pojedincu. Trebamo razmišljati da iskoristimo ove ramazanske duhovne resurse sa kojima nas eto čašćava Allah dragi u ovom mubarek vremenu, da na taj način se vratimo Bogu dragome, da nam Ramazan Ramazanom bude, da ispostimo ovaj mubarek mjesec u najljepšem raspoloženju, u dobrom zdravlju, u društvu dobrih ljudi, u društvu onih koji nas vole i koje mi volimo. U Nikšiću je nakon tuče koja se desila ispred noćnog kluba u ulici Gojka Karčevića uhapšen VV zbog sumnje da je izvršio krivično djelo ubistvo u pokušaju. Policija je saopštila da su identifikovali lica koja su 10. marta dva sata nakon ponoći učestvovala u tuči. DK je tom prilikom zadobio teške tjelesne povrede. Policija je došla do sumnje da je prvo došlo do verbalnog, a potom do fizičkog konflikta između više lica. Sumnja se da je VV, 18 godina iz Nikšića, upotrebom noža oštećenom DK nanio povredu prednjeg leđa opasno po život. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti sproveden nadležnom tužiocu, dok će se državni tužilac u odnosu na ostale učesnike ovog događaja naknadno izjasniti o eventualnoj pravnoj kvalifikaciji djela zaključenoj u saopštenju. U Plužinama organizovana konferencija povodom početka projekta Via Ferrata penjanje radi otkrivanja ljepote pive i ibra, koji su sufinansira Evropska unija u okviru finansijskog instrumenta predpristupne pomoći kroz program prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora 2014-2020. Projekat zajednički sprovode opštine Plužine i Tutin, Institut za teritorijalni ekonomski razvoj iz Beograda i Park prirode Piva, sa ciljem valorizacije turističkih potencijala i unapređenja prekogranične saradnje Crne Gore i Srbije, rekao je predsjednik opštine Plužine Slobodan Delić i dodao da se projekat odnosi na izgradnju i promociju novog turističkog proizvoda Via Ferrata. Osnovni posao lokalne uprave negdje Parka prirode Piva kao osnovnog promotera turizma na prostoru opštine Plužine je da svake godine imamo što širu turističku ponudu, što širu mogućnost zadržavanja posjetilaca u Plužinama. Siguran sam uz postojeće ponude kao što su rafting, kao što su kajak, kao što je hiking, planinarenje, Via Ferrata će biti jedna od ponuda koje će ljudima dati mogućnost da opstanu duže u Plužinama, zadrže se ovdje, konzumiraju turističku ponudu i u konačnom od toga
građani Plužina i čitava opština vide neki svoj benefit. Projekat će između ostalog unaprijediti saradnju između opština Plužine i Tutin kroz korišćenje prirodnih potencijala za razvoj atraktivnih proizvoda i usluga u oblasti aktivnog turizma, dodala je predsjednica Skupštine opštine Tutin Fazila Ferizović-Berović. Jako je važno ne samo zbog ovog projekta, već i zbog budućnosti da zajedno radimo na razvoju te turističke ponude, a mi bi, iako veća opština od Plužina, mogli da vam pozavidimo zaista na promociji. Ovaj projekat će tako da nam donese jednu novu dimenziju našoj turističkoj ponudi, da budemo prepoznatljiviji, da budemo više primećeni, ne samo Tutin, već i Ribariće, to je u stvari mjesto gdje će se naša Via Ferrata praviti. Očekivani rezultati projekta odnose se na uvođenje novog turističkog proizvoda u pomenutim opštinama Via Ferrata, koje će biti instalirane na atraktivnim lokacijama. Također bit će unaprijeđeni kapaciteti mladih na lokalnom nivou za pružanje usluga vodiča i spasavanje na Via Ferrati, istakao je Dragiša Mijačić, direktor Instituta za teritorijalni ekonomski razvoj. Tako da, zahvaljujući Evropskoj uniji, mi smo dobili grant koji finansira se u okviru programa prekogranične saradnje između Srbije i Crne Gore od 2014. do 2020. godine. Opština Plužina je vodeći partner, opština Tutin je partner na tom projektu, Inter je partner na tom projektu i također Park prirode, regionalni park prirode Piva. Program je počeo 1. novembra 2023. godine, traje godinu dana, do 31. oktobra 2024. godine. Ukupni budžet je 288.643,10 eura. Sem značaja za razvoj turizma i unapređenja turističke ponude opština, projekat Via Ferrate pruža i mogućnost otvaranja novih radnih mjesta. Pjesnikinja Gordana Starić u Rimskom senatu dobila je prestižno priznanje Božanstvena žena, slavimo ženu koja inspiriše, kao i prvu nagradu za esej. Nagradu dodjeljuje društvo Verbum Landi Art na čelu sa književnicom Ređinom Resta. U žiri su bili predstavnici naučnog i akademskog svijeta, a svrha nagrade je odavanje počasti ženama koje su postigle izvrsnost u svojim disciplinama. Prelazimo na sport. U 10. kolu druge ženske rukometne lige Trebisa Bemax očekivano je savladala Fenix 37-23. Trebisa Bemax i drugi put ove sezone bez većih problema savladala je Fenix. Meč nije sjajno počeo po domaće rukometašice koje su u 5. minutu gubile 3-1. Ipak nije dugo trebalo ekipi Miloša Perovića da preuzme kontrolu i preokrene rezultat u svoju korist. U 20. minutu Medvjedice su imale prednost 11-6, ali je do poluvremena Fenix zaigrao nešto bolje i uspio da smanji zaostatak na minus 3, 13-10. Trebisa je fenomenalno otvorila drugi dio meča i veoma brzo vratila do tada najvećih 5 golova razlike. Domaći sastav počeo da dominira u svim segmentima, rezultat u 40. minutu bio je 22-15. 10 minuta kasnije Trebisa prvi put dolazi do dvocifrene prednosti, 29-19, a konačan rezultat bio je 37-23. Kraju je ubedljiva pobjeda, ali nekako smo ušli, nekako nervozno, znači meč sa nekim tehničkim greškama, ali sad smo to nekako nadomestili u drugom poluvremenu, došli do naše, znači prepoznatljive igre, zaigrali puno bolje obrani i raznovrsniji napad i onda je ovaj rezultat sam po sebi očekivan. Tako da pohvale za sve djevojke koje su odradile, znači odličan znači posao, već se pripremamo sljedeće utakmice, već sljedeći vikend dolazi, znači ovdje znači Berane, tako da i tu normalno očekujemo znači pobjedu i nastavimo taj pobjednički niz. U domaćoj ekipi najefikasnija bila je Savić sa 10 golova, a na drugoj strani isto toliko postigla je Burzanović. U nastavku pregledi i ostalih aktualnosti sa domaće sportske scene. U organizaciji karate kluba Champion juče je u Sarajevu održano 18. otvoreno prvenstvo za djecu, kadete, juniore i seniore Bosna Opena, kom je učestvovao i karate klub Šampion. U konkurenciji 1321 takmičara i 111 klubova i 8 država, članovi ovog kolektiva osvojili su jednu srebrnu i jednu bronzanu medalju. Srebro je pripalo Matiji Radoviću u kategoriji do 45 kg, bronzanu medalju osvojila je Dejana Blečić do 44 kg. Vaterpolisti Primorca savladali su u Kotoru Beogradske Vukove 11-10 u drugom kolu mini lige za plasman od 1. do 4. mjesta u regionalnoj A1 ligi.
Kotorski tim je tom pobjedom, drugom u drugoj fazi regionalnog šampionata, napravio veliki korak ka plasmanu u viši rang, odnosno Premier ligu. Na startu mini lige naš predstavnik je slavio protiv Valisa iz Valjeva 12-8. Crnogorski džudista Stefan Kovinica srebrnom medaljom završio je nastup na juniorskom evropskom kupu u Podgorici. Kovinić je u finalnom meču kategorije preko 100 kg poražen od Kanađanina Johna Besonga. To je treća medalja za crnogorski džudo u Podgorici nakon srebra Jovane Mroaljević i bronze Andrijane Šutović. Od kuće do kuće, od crtanih do drame, od uređaja do uređaja, od komedije do sporta, od nas za sve vas. Premier Liga i najbolji svjetski sport na areni. Najnovije serije i filmovi iz cijele regije. Poklon telefon uz box 4 pakete. I sve to u jednom paketu uz 50% popusta na pretplatu u prva tri mjeseca. MTEL, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra promjenjivo do potpuno oblačno, povremeno kiša ili pljusak sa grmljavinom, naročito u prvom dijelu dana. Ujutru na sjeveru u planinama snijeg ili susnježica. Prije podne ponegdje umjeren do pojačan južni i jugoistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 7 stepeni. I na samom kraju podsjećanje na naslove dana. Većinom glasova Andrija Mandić ostaje na čelu Skupštine Crne Gore. Za smjenu Mandića glasalo 27 poslanika, a protiv 44. Ministarstvo kulture i medija danas bi trebalo da dobije mišljenje Savjeta Evrope o tekstu novih medijskih zakona. Ministarka Vujović poručila da se predloženim novinama u zakonu poboljšavaju regulative, položaj medija, ali i novinara. Prema podacima istraživanja, 67,5% Nikšićana gleda televiziju Nikšića, a vjeruje joj 74,1% naših sugrađana. Portal rtnk.me bilježi kontinuiran rast broja jedinstvenih posjetilaca. Sjutra promjenjivo do potpuno oblačno, povremeno kiša ili pljusak sa grmljavinom, naročito u prvom dijelu dana. Ujutru na sjeveru planinama snijeg ili susnježica. Uvaženi gledaoci, to je bilo sve u ovom izdanju Vink. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.